Na području Novog Sada naše istraživanje pokazuje da saobraćaj doprinosi negde oko 30% u odnosu na sve ostale prisutne izvore za naše područje. Međutim, kvalitet vazduha ovih dana i nekoliko, kada kažem, celog letnjeg perioda jeste prilično dobar, odnosno odličan. I to možemo da pratimo preko aplikacije koja je dostupna i na sajtu Instituta za javno zdravlje Vojvodine, indeks kvaliteta vazduha, i moram reći da je on prvi na ovim prostorima koje smo mi uradili i izradili, a način kako smo to uradili, bit će u nekoj budućoj publikaciji koju smo pripremili za naše građane.